Dijagnostički centar, vrtić i škola u naselju Dojeviće grade se planiranom dinamikom. Završeni su grubi radovi, a izvođači očekuju da će se rok za završetak do decembra ove godine ispoštovati. Izgradnja dijagnostičkog centra koji će unaprijediti zdravstvenu uslugu u Novom Pazaru je u punom jeku. Već sada se može vidjeti kako će ovaj objekat izgledati jer su grubi radovi na izgradnji završeni. Trenutno se radi na malterisanju, izradi elektroinstalacija i izgradnji vodovoda i kanalizacije. Radovi se planiranom dinamikom izvode i u naselju Dojeviće. Također i ovi objekti su završeni što se tiče konstruktivnog dela i na tim objektima čak i odrađen ravni krov zajedno sa membranom. Postavljena je konstrukcija za sportsku salu. I na tim objektima se krenulo već polako sa finim radovima i sa uređenjem dvorišta. Da li će se ispoštovati rok? Do sad naše iskustvo sa izvođačem radova, koji je stvarno ja kao neko koordinira izgradnjom ovih objekata, moje iskustvo do sad je veoma pozitivno i mislim da izvođač će ispoštovati rok završetka rada. Gradski arhitekt Elvir Hamidović ističe da su zahvaljujući angažovanju ministra Rasima Ljajića i vladi Republike Srbije velika sredstva uložena u Novi Pazar, te se samo u ovoj godini realizuju brojni projekti. Gradi se atletski stadion u naselju Hadžet vredan 80 miliona dinara, gde je u toku završna faza iskopa, a Ministarstvo sporta i omladine je raspisalo tender za izgradnju tog sportskog objekta, koji je planiran da se završi do kraja godine, ukoliko vremenski uslovi to budu dozvoljavali. Uz pomoć resornog ministarstva u toku su i radovi na rekonstrukciji krova osnovne škole Desanka Maksimovića. Srednja škola gimnazije dobit će fiskulturnu salu. Očekuje se da će se ubrzo početi sa izgradnjom još jednog zdravstvenog objekta. Veoma značajan objekat je objekat hitne službe pri Domu zdravlja i predračunska vrednost tog objekta iznosi nekde oko 1.200.000 eura. To finansiranje treba da odobri EU Progres. Znači, radi se objektu koji će biti od veoma vitalnog značaja za ceo grad Novi Pazar. Jedan od velike problema je što je sama hitna služba zajedno sa glavnom zgradom Doma zdravlja sabijena na jednoj maloj parceli, znači gdje imamo veliku gužu kako saobraćaja, tako pešaka, i budući objekat hitne službe bi trebalo da bude postavljen u neposredno uz ulicu generala Živkovića. Odakle će pacijenti imati neposredan i direktan pristup i same ulice, a dok će sa donje strane biti parking prostor za motorna vozila hitne službe. Veliki broj radova u ovoj godini obavilo je javno preduzeće Direkcije za izgradnju grada. Završena je rekonstrukcija parka, 4 prometne ulice, a izgrađen je i 4. deo pešačke zone. Ove godine imat ćemo i jednu od značajnijih investicija koja će krenuti da se radi u narednih 10 dana. To je rad na izgradnji fekalne kišne kanalizacije u naseljima koje to nemaju. Jer, nažalost, mi smo bili prinuđeni da krenemo bukvalno ne od nule nego sa minusa, iz dubokog minusa, jer kada se krenulo sa radom prve pešačke zone, u strogom neistraženom centru grada smo imali situaciju da su postojale 3-4 septičke jame, da nije bilo kanalizacije urađeno u tom dijelu, a ove godine ste svedoci da smo završili i 4. pešačku zonu, i to u rekordnom roku. S tim što ćemo sada krenuti sa fekalnom kišnom kanalizacijom u naseljima Salakovac, Šutenovac, Mur, Salakovac će se raditi do Dojevića, kao i u ostalim svim prigradskim naseljima koja nemaju, a postoje uslovi i urađeni projekti. Tamo gde nema projekata, radit će se intenzivno na izradi tih projekata, pošto imamo obezbeđena sredstva iz kredita KfW banke. Znači, tu se radi oko nekih 3 miliona eura. Gosti emisije Odgovor kažu da je veliki broj projekata spremno i da se njihova realizacija očekuje u narednom periodu.